Zaposleni imaju pravo na sindikalnu zaštitu i u današnjim uslovima poslovanja samo konstruktivni sindikat koji će sesti za pregovarački sto sa poslodavcem može ostvariti svoju funkciju, rekao je Marijan Marković, predsjednik samostalnog sindikata Gradske uprave Vranje. Jedini cilj ostvarenja svih prava radnika je normalna komunikacija sa poslodavcem i jedan zdrav sindikat koji ima, znači, mogućnosti i snage da sedne za pregovarački sto i da na taj način reši sva pitanja i probleme koje imaju zaposleni. Mi smo jedini reprezentativni legitimni sindikat u Gradskoj upravi grada Vranja. Saradnja sa centralom sindikata je jako bitna, naglasio je Marković. Saradnja je vrlo bitna, bukvalno oko svih tačaka našeg funkcionisanja našeg sindikata, a naročito oko racionalizacije koja je bolna tačka trenutno u gradu. Mi preko centrale sindikata, to jest njihovih autoriteta i kontakata koje oni imaju sa ministarstvom, imali smo određene sastanke, a sve u saradnji sa poslodavcem, odnosno sa načelnikom Gradske uprave grada Vranja, koji je također uspostavio kontakte sa ministarstvom i zajedno u nekoj normalnoj saradnji pokušavamo da taj broj svedemo na minimum. Nova sindikalna organizacija Gradske uprave Vranje inače je jedina legitimna organizacija koja će zastupati zaposlene u Gradskoj upravi.